Komentar šeta ovaj broj nevažeći listića, samo ovaj izgled. Neka grupa koja, da kažemo, minirala ovaj... Pa nema šta da komentarišem, jasno je, ljudi su glasali, imaju pravo da glasaju tako kako su glasali, sve je okej. Pa univerzitet profesore treba da bude primjer svima nama, a ne evo, da akademski profesori poništavaju glasove. Niste uspjeli, dakle niste bili sposobni izabrati ovo, da kažemo, rektor senata. Takvi su izbori, sve je neizvjesno, sve je moguće, prema tome i ovo je jedna od tih i mogućnosti i neizvjesnosti. Je li bilo lobiranje? Ne znam. Koji se skrijaš u naredni komisiji? Vidjet ću. Vjerovatno hoću. Kada bi mogao univerzitet dobiti ovo rektora konačno? Zavisi od toga kad ćemo izabrati, kad izglasamo rektora. Cijelo vrijeme se spominje ta politika zapravo da stoji za cijelog imenovanja. Što vi mislite o tome? Pa to je ružna stvar ako se politika uopšte miješala, ali najčešće se nijedna stvar ne može dogoditi u Bosni bez politike. Htjeli to kandidati ili ne htjeli, oni su predmet manipulacije različitih vrsta. Koje politike se miješala? Pa, pretpostavljam sve. Svi hoće da su važni. Jeste vi imali kakvu vezu s političkom partijom? U ovom pogledu ne.